Refleks je preduzeće osnovano 1994. godine i počeo je kao stovarište građevinskog materijala sa sedištem u Majuru. Vremenom se ovo preduzeće proširivalo da bi pre 10 godina počelo da se bavi i građevinarstvom. Pre 10 godina počeo se bavimo investiranjem u zgradu koju gradimo u Vojvodi Mišića, objekte. I tu smo napravili jednu ekipu radnika koji su radili tu zgradu koja se kasnije proširivala i napravili smo već vremenom, to je već postala oko, da kažemo, ozbiljnija ekipa sa jedno preko u sezoni do 30 kvalifikovanih radne snage koja je osposobljena da izvodi razne objekte i za druge investitore, što privatne, što javne, izlazimo na javne tendere i ostalo. Razvoj firme pratilo je neizbežno proširivanje asortimana roba i usluga. Početkom rada betonske baze stvorili su se uslovi za proizvodnju betonske galanterije, behaton i građevinskih, kao i ukrasnih blokova. Trenutno zapošljava oko 40 radnika, a u sezoni građevinskih radova i veći broj. Trenutno ima nešto više od 40 radnika, to obično u sezoni, toko letnje sezone dođe oko cifra oko 50. Što se tiče nekih daljih planova, ne postoje, mislim, neki dugoročni planovi, malo takva nam je i, da kažem, i država da ne možemo baš da planiramo nešto dalje, a što tiče, fokusirani smo sad na završetak ove te velike investicije tog objekta, treća lamela je našeg objekta u Vojvodi Mišića i kasnije bi možda razmišljali o nekoj novoj gradnji mi kao investitori. Ovako, što se tiče izvođenja radova, mi se konkurišemo na tenderima u Šapcu i okolnim opštinama, Mitrovici, Rumi, Bogatić, Koceljevi i radimo za privatne investitore. Smo već stekli neku reputaciju građenja nekih značajnih objekata, da pomenu, recimo prošle godine su bili izvodili grupe građevinske radove na Lidlu u Šapcu, između ostalog. Kao jedno od najuspešnijih privrednih preduzeća u Šapcu, Refleks iz Majura je u prethodnom periodu posetio gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović sa saradnicima.